Kiza 22. kolovoza na Domini 2020. Premda u odnosu na druge velebitske vrhove nije osobito visok, zahvaljujući istaknutom položaju, vrh Kize izvrstan je vidikovac. Nadomak su u smjeru sjeveroistoka, ovdje nama najbliže Kukot Pećice, Grabar, između njih vidimo gore Kukot Karlne Plane, lijevo od njega Metlu, u daljini se trebali vidjeti vrhovi Ličke Priješivice, ali se nažalost trenutno ne vide zbog izlazećeg sunca i Sumaglice, pa onda tu desno od Karline Plane naziru se na obzoru vrhovi Južnog Velebita viših od 1700 metara, vidimo ovdje Babini i Vaganski vrh. Odmah do njih je i nešto bliža, vidimo tu Visočica, pa niz vrhova jugozapadno od Rizvanuše i Brušana, slijedno ovdje Konjevača, pa evo sad Dikovac, Hrbat Sladovača, i tako smo došli sve tu do Ure i Kubosa kod Baških Oštarija. Evo, ispravstvo se vidi cijelo Oštarijsko polje, ovdje Stupačino. Ispod nas otok Pag, najvećim svojim dijelom, tu je najviši vrh nasuprot nama Paga, Sveti Vid, pa gore Novalja, cijeli niz otoka Zadarskog arhipelaga, Zadarsko zaleđina, odnosno zaleđa, evo tu ovaj otok Vir, tamo obrisi, konture drugog otoka, gore Molata, Ista, Oliba, Silbe. Šteta što je tolika sumaglica, koje se jedva nazire u magli, Osročica na Lošinju. Ovdje sjeverozapadno su vrhovi gore Srednjeg Velebita, vidimo dolje Velinac, prikini tu Budakovo brdo, Bačić Kuk, pa tu ispod nas, odnosno između nas i Bačić Kuka, cijeli niz Dabarskih kukova, odolje Crni i Ravni Dabar, Kotline Crnog i Ravnog Dabra su još uvijek pod maglom. Gore onda opet vidimo Matijević Brijeg, Šatorinu, najviši vrh Srednjeg Velebita, Lisac, Laktin vrh Javornika, između njih dobro se nazire i Veliki Kozjak. U svakom slučaju, Kiza je doista vidikovac za pamćenje. Dođite i nećete požaliti. Srdačan pozdrav i doviđenja.